Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine upisala je novu pobjedu u kvalifikacijskoj grupi 8 za evropsko prvenstvo koje će se 2019. godine igrati u Italiji. Selekcija Bosne i Hercegovine u Zenici je sa 1-0 pobjedila reprezentaciju Velsa. Izabranicima selektora Vinka Marinovića bila je to treća uzastopna pobjeda u kvalifikacijama. U prvom poluvremenu obe selekcije su imale izgledne šanse za gol, međutim odbrane su bile na visini zadatka pa su mreže nakon 45 minuta igre mirovale. Drugo poluvrijeme donijelo je dosta ofanzivnu igru selekcije Bosne i Hercegovine, koja je željela novom pobjedom nastaviti odličan niz u kvalifikacijama. A takva igra donijela je nekoliko dobrih prilika, a zatim i jedini gol na ovom meču, kojeg je u 65. minuti postigao Todorović. Nakon postignutog gola, Velšani su zaigrali dosta ofanzivnije, a selekcija Bosne i Hercegovine okrenula se odbrani gola i rezultata. Vels je u nekoliko navrata prijetio, međutim gosti nisu bili precizni u završnici. Sa druge strane, Bosna i Hercegovina je u 84. minuti mogla okončati sve dileme oko pobjednika utakmice nakon što je Ermedin Demirović iz odlične pozicije šutirao pored gola. Vjerovatno najveću šansu na utakmici za Vels u 87. minuti propustio je Matondo, koji nakon ubačaja sa nekoliko metara šutira preko gola Bosne i Hercegovine. Odbrana reprezentacije Bosne i Hercegovine uspjela je odoljeti napadima, te je ostala konačnih Bosna i Hercegovina Vels 1-0. Izabranici Vinka Marinovića osvojili su važna tri boda i nalaze se u odličnoj situaciji da izbore nastup na Europskom prvenstvu naredne godine. Sljedeću utakmicu igraće za 4 dana protiv reprezentacije Lihtenštajna.